U Tutinskom domu kulture intenzivno se održavaju probe amaterskog pozorišta koje u saradnji sa osnovnom školom Vuk Karadžić sprema pozorišnu predstavu Pepeljuga. Zanimljivo je što su na ovoj predstavi pored djece iz ove škole uključena i djeca migranti koja uprkos jezičkoj barijeri pokazuju interesovanje da učestvuju u predstavi. Želite li vi dobro? Meni se ma kaška, jutro se što nisam gladna. Evo odmah. Hoću li ja učenju dobiti to mleko? Svako jutro ista priča. Zahvaljujući saradnji Kulturnog centra i osnovne škole Vuk Karadžić sprema se dečija predstava u kojoj su učešće uzela djeca iz ove škole, a kako navodi reditelj ove predstave, učenici dobro sarađuju i pokazali su određeni talenat za glumu. Pozorišnu predstavu Pepeljuga radimo s jednom mlađom ekipom te osnovne škole i nadam se da će ta predstava doživjeti pravi uspjeh, znači ne samo za novu godinu, nego da će se njeno igranje i dalje nastaviti. Teo bih da se ovom prilikom zahvalim za kolektivu osnovne škole Vuk Karadžić, znači direktorki Sadeti, naročito nastavnici Sejli Hamzagić i našem direktoru koji su uvidjeli potrebu da se kulturni događaji mogu odvijeti samo u zajedničkim radnjom i saradnjom ovih ustanova. Predstava će se pred publikom naći u okviru novogodišnjeg programa osnovne škole Vuk Karadžić, a pored drugih aktivnosti u ovoj školi su ravnopravno uključena i djeca migranti, sve sa namjerom da se integrišu u obrazovni sistem i da se osjećaju prijatno u novom okruženju u kojem trenutno borave. U proteklih nekoliko godina u obrazovni sistem Republike Srbije postepeno je uključivan sve veći broj učenika migranata tražioca azila. Uključivanje migranata u nastavni proces je obavezan i podrazumijeva uključivanje migranata u vannastavne aktivnosti. Trenutno smo na probi, kao što možete i da vidite. Djeca su ovdje veoma sretna. Pored glume pokazuju i druge talente koje posjeduju. Imaju potpunu slobodu izražavanja na sceni. Neobično za ovu predstavu što će u njoj uzeti učešće i djeca migranti koja su uključena u sve vannastavne aktivnosti, a koja će pred publikom također izvesti i tačku na svom maternjem jeziku. Dobrodošli, dobar dan, ja se zove Sami, ja imam 13 godina, ja mnogo volim školu, ja sam iz Irana, ja volim igram, pevim i Gelumim. U dečijoj predstavi glume učenici ove škole, a bit će prikazan u okviru novogodišnjeg programa koji organizuje osnovna škola Vuk Karadžić.